Budite sa nama sutra ujutro od 6:30 i saznajte kakva je epidemiološka situacija u Novom Sadu, Vrbasu i Senti. Marketinški trik ili stvarna šansa kupovine za džabe. Šta je u stvari Crni petak u Srbiji? Saznajte sve o detaljima održavanja ovogodišnje manifestacije Evropska noć istraživača. Dobro jutro, Vojvodino. 6:30, prvi program RTV-a.